Poštovani gospodine predsjedniče Republike, poštovana gospodo i gospođe potpredsjednici i ministri u Vladi Republike Srbije, vaše ekscelencije, predstavnici diplomatskog kora, poštovani gosti i saradnici Fondacije za srpski narod i državu, poštovani autori i recenzenti časopisa Napredak. Na Vidovdan 28. juna navršit će se pune 4 godine od kada je pokrenut časopis Napredak, čiji je naučni delokrug definisan objavljivanjem istraživanja iz oblasti političke teorije i prakse. Nekoliko meseci ranije formirana je i Fondacija za srpski narod i državu, koja je izdavač našeg časopisa, odnedavno u saradnji sa Institutom za političke studije iz Beograda. I fondacija i časopis su formirani na inicijativu predsjednika Vučića. Fondacija da bi promovisala patriotizam, nacionalni interes naše zemlje i naroda kojim se ponosimo i koji zastupamo, ali i ukazivala na potrebu poštovanja interesa drugih ljudi i nacija, potrebu skladnog života različitih nacija u našoj Srbiji, promovisala kulturu političkog dijaloga, doprinosila razvoju mladih, talentovanih političara kroz edukacijske programe, promovisala znanje kao vrednost i jednakost šansi kao potrebu koja podržava napredak jednog društva. Napredak je osnovan kako bismo imali jedan kvalitetan naučni časopis koji se bavi politikom i teorijski i praktično. Predsjednik Vučić mi je poverio zadatak formiranja časopisa sledećim rečima: ti si uređivao smisao, napravi sada jedan dobar novi časopis. Odmah sam mu rekao, naravno predsjedniče, zvaće se Napredak. I tako je bilo. Ime časopisa se nametnulo samo od sebe. Ta reč označava sve ono što je predsjednik Vučić sa svojim saradnicima ostvario od kada je preuzeo rukovođenje Srbijom 2012. godine do danas. Najbrži modernizacijski procesi su ono što karakteriše vreme vlasti predsjednika Vučića. Tom brzinom se Srbija do sada nikada nije razvijala, nikada tako snažno i odlučno nije napredovala. Vučić je istinski sinonim za napredak Srbije i njen napredak je rezultat njegove politike. I to nije samo tehnički, već ukupni društveni napredak, koji je vratio dostojanstvo i ponos Srbije unižavanoj i ponižavanoj posle 2000. Otuda je bilo prirodno da časopis nosi naziv koji odražava postignuća onoga koji je njegovo formiranje i inicirao. Prilikom osnivanja časopisa imao sam zadatak da osim postavljanja uređivačke politike okupim i redakciju časopisa. Predsjednik Vučić se u to nije mešao, smatrao je da je to moja briga. A ja sam imao 2 kriterijuma. Najkompetentnije ljude dovesti da budu zaduženi za određene oblasti i voditi računa o patriji, a ne o partiji. Ni danas baš tačno ne znam ko je u našoj redakciji član koje partije, ali znam da je patrija, otadžbina svima na srcu i znam da su tu oni koji su najkompetentniji u svojim oblastima, od našeg glavnog i odgovornog urednika profesora Zorana Jeftovića, koji će vam se kasnije obratiti, zaključno sa najmlađim članovima redakcije. Naučni standardi i naučne kompetencije su ono što nas vodi, kao i kriterijum patriotizma, ljubav prema otadžbini, koju mora da posjeduje svaki naučnik, kako je to odavno napisao slavni španski nobelovac Don Santiago Ramon y Cajal. Napredak je inicijativa i ideja vodilja jednog čoveka, našeg predsjednika, ali je napredovanje Srbije, pa i napredovanje napretka, čiju 4-godišnjicu večeras obeležavamo, rezultat kolektivnog postignuća svih koji su u realizaciji tog poduhvata bili uključeni. Svakako, bilo je i kočničara, onih koji su hteli na isti način kao što bi zakočili napredak Srbije, da zakoče i napredak napretka, optužujući nas za uvođenje stranaka u nauku. Odgovor je i jasan. Pozivamo sve te demokrate i njihove derivate da i oni ulože nešto svog tajkunskog novca ne u tabloide, već u neki naučni časopis koji bi osnovali. Neka se ugledaju na inostrane partije, gde svaka ima svoju fondaciju, koja ima misiju kakvu ima i Fondacija za srpski narod i državu. Objavljuju knjige, naučne publikacije, časopise.
Naučno znanje se razvija doslednom primjenom naučnog metoda i ako se tog principa držimo, potpuno je svejedno ko je autor teksta i gde se tekst objavljuje. I razvoj nauke je taj koji doprinosi napretku. I na kraju, ali ne na posledku, članovi redakcije su vredno radili svoj posao. Autori su pisali radove, recenzenti ih recenzirali. Predsednik i članovi upravnog odbora, Dejan Mihajlov, profesorka Ljilja Marković i Nemanja Starović, su iznosili predloge, sugestije, konkretno pomagali. Sve kako treba. Međutim, u unapređenju časopisa do koga dolazi od početka ove godine kada smo rešili da pored srpskog imamo i englesko izdanje, istinski je doprinela nova direktorka fondacije Tanja Vukić, lično doprinoseći radu redakcije, uspostavljanju saradnje časopisa sa drugim institucijama, angažujući se na promociji časopisa i obezbeđujući sve što smo tražili od materijalno-tehničkih sredstava kako bi se časopis još bolje razvijao. I naravno, saradnice fondacije koje nas prate od početka, Natalija Jovanović i Lenka Dmitrović, koje su se tehnički brinule da se čitav uređivački proces odvija kako treba, da svaki broj časopisa stigne na vreme, stalno podsjećale šta nam je još ostalo da završimo. Želim ovom prilikom da im se na tome srdačno zahvalim. Hvala vam svima lepo što ste me saslušali, neka večno živi i napreduje naša lepa Srbija. Živeli! Najavit ćemo i sledećeg govornika. Naučni časopis Napredak orijentisan je na savremenu političku teoriju i praksu po uzoru na slične nemačke, američke i druge časopise. Do danas je objavljeno ukupno 13 brojeva, od kojih su 3 međunarodnog značaja. O uredništvu i uređivačkoj politici govorit će nam profesor Zoran Jeftović, glavni i odgovorni urednik. Poštovani predsjedniče Republike, poštovani ministri, vaše ekscelencije, drage dame i gospodo, nimalo slučajno prvi broj se pojavio baš na Vidovdanu i nimalo slučajno na koricama tog broja su se crveneli kosovsko-metokijski božuni, kao simboli naše istrajnosti i opredeljenja da čuvamo srpsko Kosovo. Otuda je časopis namenjen svima koji misle slobodno, kreativno, kritički i kojima su nacionalni interesi ispred lične koristi. Okrupili smo tim bolji od Piksijeve reprezentacije, a da vidite da je tako, upoznat ću vas u najkraćem se imenima. Pored profesora Šulakovića, koga ste već čuli i kojem je poverena oblast politike, za sektor spoljne politike i međunarodnih odnosa zadužili smo našeg uglednog karijernog diplomatu, bivšeg ministra spoljnih poslova Srbije, Ivana Mrkića. Rubriku Evropsko pravo i politički sistem Evropske unije uređuje Branko Rakić, redovni profesor Pravnog fakulteta, šef katedre za međunarodno pravo i međunarodne odnose i profesor Zoran Čupić sa Fakulteta političkih nauka, također jedan od vodećih eksperta u oblasti političkih sistema Evropske unije i evropskih integracija. Od formiranja časopisa u sastav naše redakcije učestvuju istraživači sa Instituta za političke studije, kao najreferentnije ustanove za ovu naučnu oblast. Jedan od vrstnih poznavalaca globalnih geopolitičkih kretanja, profesor Ljubiša Despotović, naučni savjetnik i predsjednik naučnog veća, bavi se sektorom geopolitike, dok su u redakciji za oblast bezbednosti zaduženi profesor dr. Obrat Stevanović sa Kriminalističkog policijskog univerziteta, general potpukovnik policije Srbije i ranije dr. Radislav Gaćinović, naučni savjetnik u institutu. Po njegove smrti u redakciji ga je zamenila dr. Marija Đorić, viša naučna saradnica i pomoćnik direktora za naučno-istraživački rad. Direktorka Narodnog muzeja Srbije, magistar Bojana Borić-Brešković, uređuje kulturnu rubriku, dok su dva ugledna univerzitetska profesora istoričari, profesor dr. Marko Atlagić i profesor dr. Dalibor Elezović, zaduženi za rubriku Istorija. Oblast socijalne ekologije danas dobija sve više na značaju, pa smo objavili više tekstova u časopisu koji se bave ovom temom, a uređivanje te rubrike smo poverili profesoru Darku Nadiću sa Fakulteta političkih nauka, jednog od utemeljivača ekološke politike, zelene agende i održivog razvoja u Srbiji. Inače, kolega Nadić je priredio jednu kolektivnu monografiju posvećenu ekološkoj tematici i izdala je naša fondacija. Rubriku Mediji i društvo uređuje profesor Dejan Vuk Stanković sa Fakulteta za obrazovanje učitelja i vaspitača Univerziteta u Beogradu, kojeg poznajete kao našeg vrsnog analitičara političke scene. Naravno, naš tim čine i drugi dragi nevidljivi ljudi koji su nam pomagali od zaposlenih u fondaciji preko lektora, korektora, dizajnera, fotografa do štampara
dajući svako svoj doprinos se časopis nađe pred vama. Izlazeći 3 puta godišnje, za kratko vreme u akademskoj zajednici ostvarili smo prepoznatljiv identitet, poštujući sve norme i procedure naučnog delovanja. Nakon trogodišnje provere kvaliteta rada, matični odbor nam je dodelio kategoriju M54, da bi početkom ove godine napredovali u časopis nacionalne važnosti M53. Kvalitetan i akademski sadržajan pristup prepoznati u Evropskoj naučnoj matici, pa je napredak uvršten na ERIC Plus listu kao referentnu evropsku bazu časopisa za društvene nauke. Ističemo i da u radu primjenjujemo politiku slobodnog pristupa, što znači da je sav sadržaj korisnicima dostupan besplatno uz zadržavanje autorskih prava nad objavljenim člancima. Podatak da je više od 1/5 ukupno objavljenih radova stranih autora pokazuju na našu međunarodnu orijentaciju, želju da sarađujemo sa globalnom naučnom zajednicom, posebno onima koji Srbiju vide kao iskrenog prijatelja. Ambasadorka Narodne Republike Kine, njena ekscelencija Chen Bo, objavila je autorski tekst u prvom broju i od tada ambasadori Srbije i prijateljskih zemalja u svakoj svesci predstavljaju vizije razvoja svojih država i mogućnosti širenja međusobne saradnje. Najviši nivo naučne razmene postignuti sa članovima Akademske zajednice Kine, sa kojom smo u otvorenoj i prijateljskoj saradnji izdali 2 tematska broja. Najpre povodom 100-godišnjice Komunističke partije Kine i nedavno posljednji broj posvećen 100-godišnjici Pojasa i puta. Oba ta broja su izdana na engleskom, kineskom i srpskom jeziku ćiriličnim pismom. Od narednog broja sva naša izdanja štampana elektronska objavljivat ćemo na srpskom i na engleskom jeziku, kako bi sve većem broju stranih čitalaca olakšali da nas koriste. Uvažavajući preporuke Ministarstva nauke, izdavačku saradnju smo razvili sa Institutom za političke studije, čiji je direktor Miša Stojedinović, naučni savjetnik, postao i član naše redakcije, zadužen za politiku. Kao što vidite, tim kojim smo okupili zna šta radi i nema granica. U eri interneta i digitalizacije tražimo mjesto Srbije, pa u broju koju upravo pripremamo tematizujemo fenomen veštačke inteligencije i njene primjene u Srbiji. Naučni luk koji oblikujemo spaja ćirilicu, kulturu, sećanja, nacionalni identitet, tradicionalne vrednosti, porodicu, državu, kao i objašnjava nova značenja koje donose geopolitičke promjene, uz vjerovanje da sami možemo birati put kojim ćemo koračati. Srećom nam bilo, za napredak.